Molitva pred čudotvornom ikonom Majke Božje Pećke. Presveta Bogorodice, svetla uzdanice, spasi nas. Vekovi odmiču i pokolenja odlaze, a ti ih sve dočekuješ i ispraćaš, svetla uzdanice, iz pećkog svetilišta tvoga. Sve ih dočekuješ s materinskom brigom i ispraćaš s materinskim blagoslovom, Majko naša svemilostiva. Siraci pred likom tvojim uzdisaše, carevi se moliše, patrijarsi klečaše s pouzdanjem u tebe, svetla uzdanice, pa evo i potomci njihovi u tvoj zlatogrli lik gledaju i od tebe pomoć očekuju. Od neverna druga i demonskih poruga izbavi nas. Od straha noći i od sablazni dana budi nam oklop i odbrana. Kad na zlo krenemo, zapreči nam. Kad na dobro pođemo, put nam otvori. Svetla uzdanice, odbij nas od svakoga zla i svako zlo od nas. Uputi nas u susret svakom dobru i svako dobro nama koji te srcem volimo i od srca molimo. Stup si i tvrđava bila vere pravoslavne, svetlost sveštenicima, krepost monasima, pokrov robovima, majka sirotima, lek i melem bolesnima, strah bezvernima i grom nasilnicima. Nisi postidela ničije uzdanje u tebe, pa nemoj ni naše svetla uzdanice, majko naša svemilostiva. Sjedini sva čeda pravoslavlja, prosveti verom učene i neuke, molimo ti se. Izmiri ljubavlju velike i male, umeri silne i omoćaj nemoćne, molimo ti se. Pogledaj iz svetilišta tvog pećkog po svoj zemlji našoj i ispravi što je nepravo, osvetli što je tamno, isceli što je bolesno, svetla uzdanice naša. Da te veličaju svi vekovi i sva pokolenja i proslavljaju Sina tvog jedinorodnog sa Ocem i Duhom Svetim. Amin.